Nagledali smo se svakakvih povreda na fudbalskim terenima, ali i fudbaleri su živi ljudi, pa im se neretko događaju nezgode i van stadiona. Evo i pet zanimljivih činjenica o neverovatnim povredama fudbalera, ili bi možda bolje bilo da se kaže najbizarnijim povredama fudbalera. Podsjetit ćemo se dakle nekih od najbizarnijih povreda koje su fudbaleri doživjeli na raznim mestima, i to u nekim potpuno bezazlenim situacijama. Za početak, golman škotskog kluba Queen of South Sam Henderson imao je vrlo neprijatan susret sa jednom domaćom životinjom. Njega je naime u naletu udarila krava, pa je jedno vreme morao upravo iz tog razloga da odsustvuje sa terena. Marco Asensio, na primjer, je svojevremeno propustio utakmicu Ligi šampiona pošto je u pokušaju da depilira noge izazvao infekciju bubuljice. U žargonu se kaže da su neki startovi za zatvor, ali Carlos Tevez je zaista doživeo jedan takav. Argentinac je naime otišao jednom prilikom da poseti brata, koji je izdržavao kaznu od 16 godina zatvora zbog oružane pljačke. Čak je i zaigrao fudbal sa jednom grupom zatvorenika, ali je završio sa pokidanim mišićem i naravno morao je da pauzira. Dave Bizant, nekada jedan od miljenika navijača Wimbledona, ugrazio je svoju karijeru na krajnje bizaran način. Ispustio je teglu sa salatom koja mu je pala na nogu i posekla tetive na prstima. Navodno, bila je to ogromna tegla od čak 2 kg. Santiago Santi Canizares će do kraja života žaliti što je propustio svetsko prvenstvo, i to zbog sobstvene nesmotrenosti. Naime, tokom brijanja, bočica sa aftershave-om mu je pala na desnu nogu, a povreda je bila toliko ozbiljna da Španac nije bio u stanju da zaigra na mundijalu 2002. godine. Nastavljamo dalje. Nekadašnji golman Evertona, Richard Wright, morao je svojevremeno da propusti duel FA Kupa protiv ekipe londonskog Chelsea, pošto je leđima pao na znak signalizacije koji se nalazio na golu. Čitava nezgoda je čak i snimljena. A šta tek reći za njegovog kolegu, Aleksa Stepnija, koji je do duše davnih 70. godina branio za čuvenu ekipu Manchester Uniteda. Tokom utakmice sa Birminghamom, i to na Old Trafford stadionu, prvo je zadobio nezgodan udarac u lice, ali sve se pogoršalo kada je počeo glasno da viče na saigrače, pa je povredio i vilicu. Još jedna neobična priča sa golmanima dolazi nam iz Bradforda, gde je prvi čuvar mreže Matt Clark morao da propusti meč pošto je pao sa stepenica. Na golu ga je nakon toga zamenio 41-godišnji Neville Southall, postavši tako najstariji golman u istoriji Premier lige. Sven Grøndahlen je također na našoj listi. On je nekadašnji norveški reprezentativac, i to u periodu od 1973. do 1984. Baš u tom periodu zabeležio je 77 nastupa za nacionalni tim, a imao bi i jedan više da nije bio neoprezan, i to tokom džogiranja. Naime, trčeći kroz šumu, on je naletao na losa, verovali ili ne, i sapleo se preko jadne životinje. Bežeći od uznemirenog stanovnika šume, Grøndahlen je doživeo posekotinu nogi i zbog toga je propustio kvalifikacioni meč sa Finskom. Milan Rapajić je morao svojevremeno da propusti start sezone 1995-1996, i to nakon što je na aerodromu ubo samog sebe u oko putničkom kartom. Paulo Diogo, igrač Serveta, je također na našoj listi. Ovaj čovjek je ostao bez prsta, pošto se proslavljajući gol na meču sa Schaffhausenom popeo na ogradu i tom prilikom ostao zakačen za njom. Za sve je zapravo kriva njegova burma,
a amputacija je, nažalost, bila neizbežna. Sličan peh dogodio se i Martinu Palermo, čuvenom napadaču Boke Juniors. Popularni Loko je preterao u slavlju i tom prilikom je uspeo i da polomi nogu. Legendarni Alessandro Nesta također mora da se nađe na ovoj listi. Ovaj čovjek važi za strastvenog igrača video igrica, ali one su mu jednom prilikom došle glave. Zbog konstantnog igranja PlayStationa, Italijan je povredio prst. Povreda ga je odvojila od terena čitavih mjesec dana. I reprezentativac Srbije je također na ovoj listi. Naravno, u pitanju je Luka Jović, koji je u tom trenutku na nepoznat način povredio stopalo, trenirajući u svom domu. I sledilo mu je svojevremeno čak 6 nedelja pauze. To je, da podsjetimo, u tom trenutku značilo da neće da moći da pomogne svojim saigračima u borbi za titulu sa Barcelonom. Bez obzira što u tom trenutku nije bilo poznato kako se Jović tačno povredio, sama činjenica da se to dogodilo u njegovom domu samo par dana pred povratak ekipnim trenizima posle dvomesečne pauze zbog pandemije koronavirusa, srpskog napadača je svrstala na listu zaista najbizarnijih povreda fudbalera. Ali nije Luka Jović ni prvi ni posljednji igrač Real Madrida koji se povredio na nesvakidašnji način. Lukašu Vaskezu je tokom 2019. tokom treninga u teretani pao teg na nogu i polomio prst. Bivši čuvar mreže Crvene zvezde i reprezentacije Srbije Aleksandar Kocić propustio je svojevremeno evropsko prvenstvo 2000. godine pošto se okliznuo u kadi i polomio prst na nozi. Thibaut Courtois, čuveni, spada među zaista najbolje golmane današnjice, čemu značajno doprinosi njegovih gotovo 2 metra visine. Međutim, izgleda da mu košarka uopšte ne ide. To se može zaključiti pošto je povredio zglob snimajući reklamu za televiziju u kojoj je izvodio košarkaške poteze. Bivši golman Bayern Minhena također je na ovoj listi, u pitanju je Mihajla Rensing. On je uspio da istegne leđa vezujući petle. Imao je i peh da ga oplavi konkurent za mesto u timu Oliver Kahn kada je tokom zagrevanja suviše jako šutnuo loptu koja je pogodila Rensinga u lice i zatvorila mu oko na neko vreme. Pobednik ove čudne liste je ipak i dalje aktivni Kevin Prince Boateng koji se veoma često povređuje. Dok je bio u Milano, klubski doktor nije imao objašnjenje za povredu zadnje lože, ali je misteriju rešila njegova devojka, objasnivši da prečesto vode ljubav. 7 do 10 puta nedeljno, pohvalila se Melissa Sata.